Podizanja starosne granice za penziju neće biti, a u predlogu izmene zakona o penzijskom i invalidskom sistemu, koji je na javnoj raspravi do 2. aprila, ostaje ranija odredba da se radno mesto napušta sa navršenih 65 godina života. Tako da spekulacije o mogućem pomeranju starosnog uslova naviše zbog neodrživosti penzijskog sistema u ovom trenutku nisu došle na dnevni red. Nema međutim ni najave da bi se mogli ukinuti penali za prevremeno penzionisanje onih koji su otišli pre 65. godine u penziju, niti mogućnosti da ove kazne budu samo privremene. Pravo na ukidanje penala za odlazak u penziju pre ispunjenog starosnog uslova ima oko 7.000 radnika koji su protivno svoje volje morali da se penzionišu zbog toga što su im firme otišle u stečaj ili u restrukturiranje, a oni su do penzije imali još 2, odnosno 5 godina. To su zaposleni koji su prihvatili program Vlade Srbije za rešavanje viška zaposlenih u procesu racionalizacije, restrukturiranja i pripreme za privatizaciju, ali su zbog izmene zakona iz 2014. umjesto starosne ostvarili pravo na prevremenu starosnu penziju sa trajnim umanjenjem iznosa ove penzije. U Srbiji je prosečna bruto zarada u januaru ove godine iznosila 87.058 dinara, dok je prosečna neto zarada bez poreza i doprinosa iznosila 63.109 dinara. U poređenju sa istim mesecom prethodne godine, prosečna bruto zarada za januar ove godine nominalno je bila veća za 5,1%, a realno za 4%, dok je prosečna neto zarada veća za 5,3%, nominalno, odnosno za 4,2% realno. U odnosu na decembar 2020. prosječna bruto zarada obračunata za januar ove godine nominalno je bila manja za 4,2%, a realno za 4,6%, dok je prosječna neto zarada nominalno bila manja za 4,5%, a realno za 4,9%. Dinar danas vredi prema evru približno isto kao i u četvrtak. I zvanični srednji kurs iznosi 117,57 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Vrednost dinara prema evru je ista kao pre mesec dana i kao na početku ove godine, a na godišnjem nivou je manja za 0,1%. Indikativni kurs dinara prema dolaru je slabiji u četvrtak za 0,1% na 99,62 dinara za dolar. Dinar je prema dolaru slabiji za 2,9% na mesečnom nivou, na godišnjem je jači za 8,1%, dok je u odnosu na početak ove godine u padu za 4%. Od početka 2021. Bitcoin je ojačao za 80%, a u posljednjih godinu dana njegova vrednost je porasla za 570%. Nakon nekoliko dana pada cene, vrednost Bitcoina porasla je za oko 1,15%, pa se jutros najpopularnijom kriptovalutom trguje po ceni od oko 53.800 dolara. Prethodnih dana vrednost Bitcoina opala je za više od 10%, pošto su investitori počeli da pokazuju znake nervoze i težnju da što prije izvuku profit prodajom ove digitalne valute. Tokom proteklog dana cena kriptovalute se spuštala i na 51.500 dolara, što je praktično 10.000 dolara nižu u odnosu na istorijski rekord od 61.500 dolara.